Preduzeće Urbana oprema iz Novog Sada obradovalo je mališane sa dve sprave za dečije igralište. Za one malo starije, zaposleni u javnom preduzeću Zelenilo uredili su i asfaltirali mini fudbalski teren veličine 18 puta 8 metara. Postavljeni su tobogani i penjalice. U Sportskom savezu kažu da je čitavu priču i ideju oko uređenja ovog prostora inicirala učiteljica u penziji Marija Vidan, koja je u prethodnih nekoliko mjeseci u ime svojih malih komšija, a u saradnji sa opštinom Aranđelovac i Sportskim savezom, uspjela da oplemeni ovaj deo našeg grada. Uz nedavno završenu rekonstrukciju terena kod Sportsko-rekreativnog centra Šumadija, čiji su donatori bili kompanija Peštan i opština Aranđelovac, ova mala akcija je samo deo nastojanja opštine i Sportskog saveza da pojedine male terene u našem gradu stave u funkciju kako bi deca imala što kvalitetnije sadržaje za igru. Početkom ove godine košarkaškim tablama opremljeni su tereni u naselju Lamele, Mala kolonija, kao i teren za male sportove u blizini Risovačke pećine.